Господине Бабич, најнапред во каква состојба е екипата по периодот на заразени од коронавирус кој што ја опфати екипата и како се подготвувате за првиот домашен надпревар? Dobra večer. Jako je teško govoriti kakvo je stanje u timu, zato što su se igrači vratili iz National Weeka, imali su svoje obaveze, a dosta igrača je bilo zaraženo koronavirusom i naravno da nismo mogli trenirati u zadnjem periodu. Skupili smo se svi zajedno prije 3 dana, napravili smo 3 zajednička treninga i naravno da probamo u tom kratkom vremenu što bolje pripremiti i analizirati momčad kadetena, da je dočekamo što bolje moguće. Teško je bilo što precizno reći, međutim ja vjerujem da ćemo mi našim karakterom, našim angažmanom, našom željom nadomestiti to što nismo mogli trenirati zajedno. Зборува за противникот. Каква екипа е Кадетен Шафхаузен? Имавте можност да ја гледате од веќе одиграните надпревари во Европа и во швајцарскиот шампионат? Pa gledali smo utakmicu u Europi koju su pobijedili kući protiv Goga. Gledali smo njihove domaće utakmice koje igraju u normalnom prvenstvu. Ono što bi se moglo reći u kratkim crtama, jedna čvrsta defanzivna momčad sa jakim protunapadom. To je po meni glavna karakteristika. Na to sigurno trebamo obratiti pažnju i sigurno biti mnogo strpljivi u našem napadu jer ćemo sigurno doći na jednu jaku i čvrstu obranu.